U Staropazovačkoj opštini postoje zelene pijace u 9 od 10 naselja i sve održava javno komunalno preduzeće Čistoća. Trudimo se da tezge budu ispravne, da budu očišćene, da nema snega, da tamo ako ima negde vode da vodu uklonimo, da WC-ovi budu na usluzi, da budu ispravni. Uglavnom to, znači ono čime raspolažemo, trudimo se maksimalno da to bude korektno. Zna se da je sreda glavni pijačni dan u Novoj, a četvrtak u Staroj Pazovi i tada je najveća ponuda i potražnja, što neretko zavisi od vremenskih uslova. Dok je kupcima najbitnije da kupe kvalitetnu robu, drugi obraćaju pažnju na uslove, isto kao i prodavci koji tu provode najviše vremena. Ljudi iz uprave su korektni, kao i njihovi radnici ovdje. Nikako ne valja, vidite ovo, blato. Imamo i dobro mjesto i sve u redu, samo da prodajemo robu. Dobro, samo malo je higijena loša u WC-u. Odlično, zavisi šta se kupuje. Ponude ima svega. Prodavcima su na raspolaganju 572 tezge i 257 mesta na betonu i krajem godine se vrši licitacija za narednu godinu. Trenutni kapaciteti zadovoljavaju, a cene zakupa nisu menjane unazad 10 godina. Početna cena zakupa tezgi u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Banovcima iznosi 30.540 dinara. To je za tezga u tezgu 2 metra. Početna cena za betone u istim mestima je 26.260 dinara. Početna cena za golubince, Belegiš i Surduk, tezga je 15.200 dinara, a za betone 11.200 dinara. U radnoj jedinici pijaca kažu da su uvek dostupni zakupcima i da imaju sa njima veoma dobru saradnju. Kompletno renoviranje i uređenje pijačnih prostora pojedinim naseljima u cilju poboljšavanja uslova u najavi u narednom periodu.